Posada vojne avijacije na helikopteru Mi-28NM u sastavu mešovite taktičke grupe nanela je udare na osoblje i uporište oružanih snaga Ukrajine u pograničnom regionu Kurske oblasti. Udar je izveden raketama prema koordinatama koje je preneo Nišandžija, koji je potvrdio uništenje ciljeva. Na snimku se vidi kako se vozilo priprema za poletanje, preletanje polja, lansiranje raketa i sletanje, a prikazuje se i rad pilota u kokpitu. Nakon udara posada je izvela protivraketne manevre na izuzetno maloj visini i ispalila toplotne mamce. Ovo vam omogućava da kreirate mamce za rakete koje traže toplotu i izbegavate da vas pogode neprijateljski prenosivi protivavionski raketni sistemi. Pošto je izvršio zadatak, posada se vratila na mesto poletanja. Glavni zadatak Mi-28NM je uništavanje neprijateljske oklopne tehnike i pešadije na bojnom polju. Helikopter je također sposoban da vrši izviđanje i patroliranje okoline. Na spoljnim nosačima helikoptera mogu se postaviti protiv tenkovske vođene rakete kao i jedinice sa navođenim raketama. Odnosi Londona i Kijeva ozbiljno su narušeni od kako su laburisti preuzeli vlast u Velikoj Britaniji, piše Guardian pozivajući se na izjave neimenovanog ukrajinskog zvaničnika. Razlog zahlađenja odnosa između britanskog premijera Kira Starmera i ukrajinskog predsjednika Volodomira Zelenskog, kako se navodi u članku, leži u odluci Londona da Kijevu ne isporuči rakete dugog dometa. Starmer još uvijek nije posjetio Kijev od kako je pre 4 mjeseca izabran za premijera, a na neku posjetu u budućnosti u Ukrajini se ne gleda sa simpatijama ukoliko London ne isporuči razorno oružje koje bi moglo da napadne duboko na teritoriju Rusije. Nema smisla da dolazi kao turista, rekao je za Guardian visoki zvaničnik iz administracije Zelenskog. On je uporedio administraciju bivšeg premijera Velika Britanije Rishija Sunaka i novu vladu premijera Starmera i podvukao da su se odnosi evidentno pogoršali. Starmer nam ne daje oružje dugog dometa, situacija nije ista kao kada je Rishi Sunak bio premijer, navodi Guardian. Sunak je posjetio Kijev u novembru 2022. godine, u roku od mjesec dana nakon što je postao premijer. Boris Johnson, njegov prethodnik, imao je bliske odnose sa Zelenskim i Ukrajina ga je smatrao ključnim izvorom podrške ubrzo nakon što je Rusija pokrenula svoju invaziju u punom obimu u februaru 2022. godine. Da sve bude gore po Kijev, Trumpova izborna pobjeda u sredu izazvala je zabrinutost da bi SAD mogle da zaustave ili uspore vojnu pomoć Ukrajini i nateraju Kijev da pregovara o ponižavajućem miru sa Rusijom. Napredovanje ruskih snaga uz primjenu unapređene taktike izaziva masovno povlačenje ukrajinskih vojnika sa svojih položaja, dok ostavili u vojnu opremu i oružje, izjavio je predsjednik Komisije za suverenitet Rusije i kopredsjednik Koordinacionog savjeta za integraciju novih regiona Vladimir Rogov za RIA Novosti. Unapređena taktika naših snaga na liniji borbenog kontakta tokom ofanzive naše vojske dovodi do toga da pripadnici oružanih snaga Ukrajine, shvativši da će biti opkoljeni i zarobljeni, masovno napuštaju svoje položaje, rekao je Rogov. Kako je istakao, ruske snage su prekinule sa frontalnim napadima i fokusirale se na zaobilaženje zbog, čime okružuju ukrajinske trupe i teraju ih na povlačenje, često ostavljajući vojnu tehniku i oružje. Zbog toga beležimo prilično visoku stopu napredovanja u Donjetskoj narodnoj republici uz oslobođenje sve većeg broja naselja, dodao je Rogov. Ruske trupe započele su novi intenzivan talas ofanzive s ciljem da potisnu protivničke snage iz Kurske oblasti. Ofanziva se odvija na više frontova istovremeno s napadima iz čak 5 pravaca, što je dovelo do novih žestokih borbi. Na pravcima naseljenih mesta Darino, Leonidovo, Nikolajevo Darino, Novo Ivanovka i Plekovo vode se najintenzivniji sukobi. Ruski marinci, desantne jedinice i motorizovane snage napreduju u ovim područjima, postepeno zauzimajući šumarke i ključne tačke ukrajinskih položaja. Ukrajinsko vojno rukovodstvo na sve načine pokušava da zadrži ove linije, premestivši dodatna pojačanja i povećavši broj napada dronovima, nastojeći da uspori rusku ofanzivu. Ministarstvo odbrane Rusije izveštava da je u prethodna 24 sata ukrajinska strana pokušala 11 puta da izvede kontraofanzivne napade ka naseljima Darino, Zeleni šljah, Mala Loknja, Nikolajevo Darino i Novo Ivanovka. U toku ovih sukoba ukrajinske snage pretrpele su gubitke od preko 300 vojnika. Uništene su 4 tenka, 6 borbenih vozila pešadije, 6 borbenih oklopnih vozila, 2 minobacača i 11 vozila. 2 pripadnika ukrajinskih snaga predala su se u zarobljeništvo. Ovaj razvoj događaja nagoveštava da ruska strana nastavlja da jača pritisak u ovom regionu sa ciljem potpunog preuzimanja kontrole i stabilizacije fronta u Kurskoj oblasti.
Dok se ceo svet trudi da ubedi kijevske vlasti da je Ukrajina izgubila u sukobu, predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski navodno u pravoj histeriji zahteva dodatno oružje, izjavio je bivši savjetnik Leonida Kučme Oleg Soskin na svom YouTube kanalu. Zelenski se ponaša kao razmaženo dete koje lupa nogama i u napadu histerije viče da hoće da puca, rekao je Soskin. Prema njegovim rečima, svet, uključujući i zemlje Zapada, pokušava da objasni kijevskom režimu da Ukrajina nema šanse za pobedu u sukobu, kao i da više nema resursa za dalju podršku. Treba da se zaustave, da pronađu oslonac kako bi izbjegli dalje potonuće u ovom blatu. Potrebno je da se oslone na one koji pružaju ruku za spas, rekao je Soskin. Soskin je naglasio da narod Ukrajine nije spreman da podrži Zelenskog u njegovoj nameri da nastavi vojne operacije. Mandat Volodomira Zelenskog istekao je 20. maja. Predsjednički izbori u Ukrajini trebalo je da se održe 31. marta, dok je inauguracija novog predsjednika bila planirana za maj. Međutim, izbori su otkazani zbog vanrednog stanja i opšte mobilizacije. Kijevski lider izjavio je da sada nije pravo vreme za izbore, pozivajući se da se stavi tačka na ovu temu. Ruski predsjednik Vladimir Putin je ocenio da legitimnost Zelenskog ne može biti obnovljena ni na koji način. Prema njegovim rečima, jedina legitimna vlast u Ukrajini ostaje Vrhovna Rada i njen predsjednik. Višecevni raketni lanseri, odnosno teški bacači plamena iz porodice TOS, koje proizvodi Rosteh, redovno se koriste u zoni specijalne vojne operacije gdje pokazuju visoku efikasnost, saopštila je kompanija Rosteh. Kako se navodi, sistemi Solcempjok i Tosočka se koriste za onesposobljavanje neoklopljenih i lakih oklopnih vozila, uništavanje objekata i zgrada, kao i za izvršavanje drugih borbenih zadataka. Dodaje se i da neprijateljske snage sprovode pravi lov na sisteme iz porodice TOS jer im nanose ogromnu štetu. Solcempjok i Tosočka su ozbiljno evoluirali u smislu povećanja vatrene moći, dometa, bezbednosti i automatizacije. Modifikacije su izvršene uzimajući u obzir iskustva iz borbene upotrebe u zoni specijalne vojne operacije, kao i želje vojnog osoblja, napominju iz Rosteha i dodaju. Solcempjok punim baražom spaljuje površinu od 4 hektara, a Tosočka uništava sva živa bića na površini od 6 hektara. Efikasnost unapređenih modela uporediva je sa Iskanderom. Kako deluje ovaj sistem možete pogledati na linku u opisu ovog videa. Ruski istražni komitet saopštio je danas da sprovodi istragu povodom pogibije ruskih ratnih zarobljenika u Kurskoj oblasti u Rusiji, prenose RIA Novosti. Povod za početak istrage bila je fotografija objavljena na društvenim mrežama, a na njoj su prikazani ruski vojnici bez znakova života u ukrajinskom zarobljeništvu. Kako je rečeno, jednom od vojnika na fotografiji ruke su vezane za leđa, što ne može da ukaže na to da su vojnici poginuli tokom borbenog zadatka, već u zarobljeništvu. Povodom ovih sumnji, Ruski istražni komitet je pokrenuo krivični postupak, a pred istražiteljima je da otkriju tačnu lokaciju i sve okolnosti incidenta, kao i da identifikuju sve umešane u taj zločin. Oružane snage Ukrajine izvršile su invaziju na Kursku oblast u Rusiji 6. avgusta, ali je napredovanje ukrajinskih trupa trenutno zaustavljeno. Od 7 stanovnika Časovog jara u DNR-u koji su tokom evakuacije došli pod vatru oruženih snaga Ukrajine, preživjela su samo dvojica, a pomoć su im pružili ruski vojnici, ispričao je jedan od preživjelih. Snimke njegovog svedočenja obezbedio je RIA Novostima ambasador Ministarstva spoljnih poslova Rusije za zločine kijevskog režima Rodion Mirošnik. 27. oktobra izašli smo. Oružene snage Ukrajine su nas počele gađati iz automatskog oružja i minobacača. Ušli smo u bunker i tu smo se zadržali. Potom su nas oružene snage Ukrajine počele napadati bespilotnim letelicama, ispričao je stanovnik Časovog jara. U napadu je jednom od njegovih saputnika otkinuta glava, stopalo i dva prsta na ruci, a nekome je lice ozbiljno povređeno. Doneta je odluka da se pretrči do skloništa preko puta, ali su oružane snage Ukrajine nastavile da pucaju i bombarduju civile dronovima. Moju ženu je ranilo u obraz, počela je da krvari, ponovo smo odlučili da trčimo. Dotrčali smo do mosta, spustili smo se kroz kanal i sakrili ispod ploča. Izgleda da su nas primijetili, opet su počeli da gađaju dronovima. Pomerili smo se, žena i ja, ponovo se sakrili ispod ploče. Tu nas više nisu primijetili, dodao je on.
Bračni par ostao je sakriven ispod ploče do mraka, dok nisu čuli ruski govor. Pozvali smo ih, spustili su se do nas, izvukli nas, poveli sa sobom, nahranili su nas, obradili rane, smestili na spavanje. U bunkeru nije niko ostao. Mislim da niko nije preživeo, zaključio je izvor. 27. oktobra oružane snage Ukrajine su otvorile vatru na civile iz Časovog jara sa belom zastavom koje su pokušali da evakuišu borci grupacije Jug. RIA Novosti su obezbedile snimke ove pokušane evakuacije civila. Ruska vojska je civilima dostavila radiostanicu i koordinisala njihove pokrete. Usled napada oružanih snaga Ukrajine civili su morali da se sakriju u betonsko sklonište. U jednom trenutku ukrajinska vojska pogodila je mesto blizu njih, a ubrzo je izbio požar. Kasnije u to sklonište uleteo ukrajinski dron kamikaza, čula se eksplozija. Kasnije je za RIA Novosti borac grupacije Jug izjavio da je većina grupe evakuisanih nastradala i da je kontakt ostao samo sa jednim preživelim. Tri dana kasnije borac izjavio da se nakon narednog napada preživeli više nije javljao. Rusko ministarstvo odbrane ponovo je optužilo kijevski režim da koristi strane plaćenike kao topovsko meso na bojištima širom Ukrajine, dok ruske snage nastavljaju uništavanje ovih jedinica na svakom koraku. Plaćenici, uključujući borce iz Tajvana, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Gruzije i drugih zemalja, navodno su svedočili o haosu u koordinaciji sa ukrajinskom vojskom, uz priznanja da su šanse za preživljavanje minimalne zbog intenzivnog sukoba kakav nisu iskusili ni u Afganistanu ni na Bliskom istoku. Intenzitet sukoba prevazilazi sve što smo do sada doživjeli, kažu stranci, to je strani borci, naglašavajući lošu koordinaciju sa ukrajinskim snagama. Rusko ministarstvo odbrane redovno izveštava o likvidaciji stranih plaćenika, sa tačno lociranim položajima gde se okupljaju ratnici koji podržavaju kijevski režim. Ministarstvo je u više navrata upozorilo strane državljane da se ne pridružuju sukobu u Ukrajini, ističući da plaćenici prema međunarodnom humanitarnom pravu nemaju status vojnika, niti pravo na tretman ratnog zarobljenika. Oružane snage Ukrajine izgubile su preko 30.800 vojnog osoblja od početka neprijateljstva na Kurskom pravcu, ovo je saopštilo Rusko ministarstvo odbrane. Ukupno tokom borbe na Kurskom pravcu neprijatelj izgubio više od 30.800 vojnika, 189 tenkova, 123 borbena vozila pešadije, 107 oklopnih transportera, 1095 borbenih oklopnih vozila, 833 vozila, 262 artiljerijska oruđa. Ministarstvo odbrane je preciziralo da je neprijatelj izgubio i 40 lansera višecevnih raketnih sistema, uključujući 11 Hajmarsa i 6 MLRS proizvedenih u SAD-u, 11 lansera protivvazdušnih raketnih sistema, 7 transportnih vozila, 61 stanicu za elektronsko ratovanje, 12 kontrabaterijskih radara, 4 radara protivvazdušne odbrane, 26 jedinica inženjerske i druge opreme prenela je agencija TASS. Kako je ranije preneo Ukrinform, glavnokomandujući oružanih snaga Ukrajine Aleksandar Sirski rekao je da je ruska vojska pretrpela više od 20.800 žrtava u Kurskoj oblasti, uključujući 7.905 ljudi koji su likvidirani, to jest vojnika, i više od 700 zarobljenih. Sa ukrajinske strane nema podataka o gubicama ukrajinskih ljudstva u Kurskoj oblasti. U dramatičnom razvoju događaja na Južnodonjeckom frontu, elitne ruske snage izvele su munjevitu ofanzivu koja je uzdrmala ukrajinske položaje u rejonu Trudovoja. Pripadnici 57. gardijske motorizovane streljačke brigade u sklopu grupacije Vostok ostvarili su značajan prodor prema strateški važnom gradu Kurahovu. U precizno koordiniranoj akciji dve borbene grupe opremljene najsavremenijim oklopnim vozilima BMP i BTR uspešno su probile neprijateljsku liniju odbrane. Ruske snage su demonstrirale vrhunsku taktičku pripremljenost zauzevši ključnu šumsku zonu udaljenu svega 1,5 km jugozapadno od Trudovoja. Posebno impresivna bila je sinhronizacija dejstva oklopnih jedinica koje su nakon uspešnog izvršenja zadatka planski se povukle na polazne položaje pokazujući visok nivo profesionalizma i borbene discipline. Ovaj neočekivani manevar otvorio je nove mogućnosti za dalje napredovanje ruskih snaga u pravcu Kurahova, čime se značajno menja taktička situacija na ovom delu fronta.
Ruska vojska nastavlja sa strategijom okruživanja Kurahova, gde je za zatvaranje kotla ostalo manje od 17 km. To znači da su svi putevi snabdevanja i komunikacija ukrajinskih snaga u dometu artiljerijskih sistema ruske vojske, kako sa severa, tako i sa juga, koji mogu gađati ciljeve u rasponu od 20 do 30 km. Veći deo ovog preostalog razmaka je takođe u zoni dejstva dronova. Ruske jedinice sa podrškom oklopnih vozila nastavljaju da napreduju istočno od Kurahova, posebno u oblasti Jaruge Duga. Od Pobede do Konstantinovke ostvareno je napredovanje u širini od 3,8 km i dubini do 1,5 km. Istočno od Bogojavljanke, ruske snage napredovali su kroz jaruge i šumske pojaseve, stvarajući proboj širine do 3,6 km i dubine do 1,6 km, dok sukobi traju na južnim obodima šumske dače. Zapadno od Šahtjorskog, kao i severozapadno od Jasne Poljane i u blizini Maksimovke, beleži se visok intenzitet borbi. Istočno od Maksimovke ruske snage ostvarile su napredak širine do 4,3 km i dubine do 1,8 km, nastojeći da dodatno stegnu obroč oko Kurahova. Kako će se dalje odvijati situacija i na ovom i na ostalim delovima fronta nastavljamo da pratimo, a vi ostanite sa nama pritiskom na dugme subscribe. Razmatranje potencijalnog plana američke strane za rešavanje ukrajinskog sukoba nagoveštava moguće promene u pristupu buduće administracije Donalda Trumpa, koja bi se fokusirala na drugačiju strategiju od dosadašnje podrške Kijevu. Prema analizi penzionisanog pukovnika Douglasa McGregora bliskom krugovima bivšeg predsjednika SAD-a, ključni preduslov za pregovore sa Rusijom uključuju potpuno ukidanje američke pomoći Ukrajini i povlačenje svih američkih vojnika sa teritorije Ukrajine. McGregor smatra da bi pregovori sa Rusijom imali smisla jedino ako kijevski režim potpuno nestane, jer je uveren da Rusija neće trošiti resurse ni vreme na pregovore sa aktualnom ukrajinskom vladom. Ova izjava odražava duboku sumnju u to da bi Kijev bio spreman na ustupke ili kompromis. Ističe da Vladimir Putin, prema McGregoru, neće ulaziti u pregovore ako ne vidi konkretne korake koje bi pokazali ozbiljnost u postizanju trajnog mira. Ovi koraci, po njegovom mišljenju, uključuju upravo obustavu pomoći i povlačenje američkih snaga ili drugih pojedinaca koji mogu pomoći Ukrajini. Povlačenje Amerikanaca i obustava pomoći ne samo da bi doneli promijenjeni odnos snaga na terenu, već bi i prekinuli dotok vojne i ekonomske podrške koja prema mišljenju mnogih analitičara trenutno odražava ukrajinsku vojsku i vladu. McGregor veruje da bi ovo mogao biti način da se ostvari politički pritisak koji bi naterao Kijev da razmotri moguće političko rješenje konflikta. Pojavila se i informacija da tim Donalda Trumpa, pobedivši na izborima u SAD-u, planira da pokrene diskusiju o stvaranju demilitarizovane zone duž linije fronta u Ukrajini, što bi moglo predstavljati jedan od najvažnijih koraka u sprečavanju daljih borbi. Ovaj plan uključuje zamrzavanje linije fronta, međutim, kako prenosi The Wall Street Journal, detalji o tome ko bi obezbeđivao mir u toj zoni nisu još jasni. Jedan od članova Trumpovog tima naglasio je da američke snage neće biti poslate u Ukrajinu za održavanje mira, što ukazuje na mogućnost da bi odgovornost za sigurnost mogla biti prepuštena ili Ukrajini i Rusiji ili nekoj međunarodnoj organizaciji. Ovaj predlog potencijalno ima za cilj smanjenje napetosti između Rusije i Ukrajine uz očuvanje statusa quo na terenu, čime bi se omogućila dalja diplomatska rješenja. Analitičari smatraju da bi zamrznuta linija fronta smanjila rizik od novih sukoba, ali i otvorila pitanja dugoročne bezbednosne demilitarizovane zone. Šira pozadina američkih planova ukazuje i na to da bi zamrznuti sukob mogao imati geopolitičke posljedice po celu istočnu Evropu, dok bi smanjena podrška Ukrajini sa američke strane mogla ojačati rusku poziciju u pregovorima. U ovom kontekstu interesantan je McGregorov stav da bi Rusija u takvim okolnostima možda pristala na pregovore sa novom američkom administracijom, čime bi otvorila mogućnosti za obostrano korisne dogovore. Sa druge strane, Rusija posjeduje značajnu vojnu prednost u vidu hipersoničnih raketa kao što su Avangard, Kinžal i Cirkon, koje trenutno nemaju adekvatnu odbrane na zapadu. Također, ruska vojska koristi sofisticirane borbene tenkove poput T-80 BVM, poznate po svojoj izuzetnoj mobilnosti, što dodatno komplikuje situaciju za ukrajinsku vojsku i čini ruske pozicije na frontu stabilnijima. Ostaje da se vidi kakve će dalje korake preduzeti Trumpov tim po pitanju rešavanja ukrajinskog sukoba, jer sve ukazuje na to da bi povlačenje SAD-a sa terena Ukrajine značilo promenu strateškog kursa koji je Zapad primjenjivao u proteklim godinama.